za najuspješniju godinu u novijoj istoriji općine Hadžići, tako da i 2016. je godina izgledna da bude jedna od jako uspješnih godina u kojoj bi trebalo da se u funkciju stavi nova osnovna škola koja je evo praktično i završena, u kojoj bi trebalo da se nastavi sa gradnjom jako velikih infrastrukturnih projekata kao što su vodovodi, kanalizacije, putevi i da kažem i neki od društvenih sadržaja kao što su igrališta za djecu i tako dalje, koji će poboljšavati uslove života naših građana, a isto tako obezbijediti da oni dođu do zaposlenja gradnjom industrijskih objekata u industrijskoj zoni koju smo kupili krajem 2015. godine, nastavkom gradnje turističkih objekata širom naše općine, a isto tako našim angažmanom za poticaj poljoprivredne proizvodnje u našim poljoprivrednim gazdinstvima na cijeloj teritoriji naše općine. E sad molim vas više detalja za tu školu. Kad će biti otvorenje, šta je planirano, koliko djece, znači ono sve sa aspekta? Škola je u građevinskom smislu završena. Ono što je trenutno obim našeg djelovanja je da se izvrši opremanje škole sa mobilijarom, sa učilima i to je, s obzirom na naše zakone o javnim nabavkama, poprilično sporo se dešava iz razloga što se ove firme koje isporučuju namještaje i učila tako dalje među se sukobljavaju sa primjedbama, žalbama i to je sve trenutno na Ministarstvu financija Federacije Bosne i Hercegovine. I nadam se kad oni riješe to da ćemo mi jako brzo imati školu potpuno spremnu da oni đaci usele, a najdalje za 2 mjeseca. Jer i ove žalbe ne bi trebalo da traju beskonačno, one moraju se riješiti u roku od mjesec dana. Tako da, evo, sam ja i na ovoj sjednici vijeća pozvao vijećnike da u aprilu obiđemo školu za koju sam poprilično siguran da će biti u potpunosti završena. Koliko će djece tu biti? Ovo je školska područja određena od strane općinskog vijeća. Ja ne znam tačan broj, ali znam sigurno da će biti jako puno djece. S obzirom da ova škola koja trenutno egzistira u Hadžićima broji negdje oko 1200 đaka, pa ako bi se ona podijelila na dvije polovine, onda bi to opet bile dvije velike škole po 600 učenika. Tako da mislim da taj broj će biti negdje između 500 i 600 učenika. Govorili ste mi i o poticaju poljoprivredne proizvodnje, evo uskoro će i proljeće. Koji su planovi općine? Planovi su da mi i ove godine, kao što smo imali prošle godine, raspišemo konkurs za dodjelu plastenika u svrhu poljoprivredne proizvodnje zajedno sa jednom momentom organizacijom koja se zove Muslim Aid iz Londona i uz učešće naših ljudi sa općine jednim malim dijelom da i oni budu sufinansijeri, tako da se nadam najmanje 20 plastenika i da damo isto tako poticaj ili dio sufinansiramo u izgradnji novih malnjaka. A već od ranije imamo sufinansiranje u oblasti nabavke mehanizacije rezervnih dijelova i alatnih mašina za sva gazdinstva. Tako da bi to bio, da kažem, obim naše pomoći u razvoju poljoprivrede na našem području. Kad će to biti aktualno? Odmah.